Kandidat za gradonačelnika je prvi čovjek SNS-a dr. Slobodan Gvozdenović. Kandidat za zamenika gradonačelnika je Dragan Jeremić ispred SPS-a. Kandidat za gradonačelnika je prvi čovjek Srpske napredne stranke. Kandidat za zamenika gradonačelnika sam ja i gradsko veće će imati 9 članova za sada, jer mora da bi imalo više, mora se promijeniti statut. Da bi statut se promijenio, potrebno je između 2 i 3 mjeseca. Tako da će veće imati 9 članova sa ova 2. Znači izabrana, znači 7 će biti izabrano na sednici u utorak. Rukovodstvo zakonodavne vlasti bira se na prvoj sednici Skupštine grada sutra, u utorak 31. maja, kada se biraju predsjednik Skupštine, zamenik i sekretar. Predlog za predsjednika Skupštine biće Milorad Ilić ispred SPS. U medijskom obraćanju u petak 27. maja Jeremić nije mogao da precizira ko će biti predložen za funkciju sekretara. Prvoj predlog za predsjednika će biti Milorad Ilić, za zamenika će biti Mihajlo Milutinović. To ne znam da li je definisano, ali postaje još da se danas sutra to reši. Iako je SNS sa 26 odbornika mogao samostalno da formira vlast, ova stranka je ušla u koaliciju sa drugom najjačom strankom SPS-om. Prvi funkcioner SPS-a Dragan Jeremić objašnjava da su u ovoj koaliciji razdvojeni partijski interesi od interesa grada i da je grad stavljen iznad svih partijskih i ličnih interesa. Razgovori o operativnim i izvršnim funkcijama i direktorima javnih preduzeća slede posle sutrašnje sednice. Jeremić ističe da neće biti partijskog zapošljavanja i da novi zakon o postavljanju direktora to čini skoro nemogućim. Ja sam rekao da tek razgovori o operativnim funkcijama i izvršnim funkcijama u javnim preduzećima i dalje u načelnicima i dole u službama, tek razgovori slede posle 31. tako da ostaje to sve za period posle utorka. U slučaju da se drže dogovora, većinu u gradskom parlamentu bi činilo 44 odbornika SNS-a i SPS-a, od čega 26 odbornika naprednjaka i 18 socijalista. U Skupštini grada, pored SNS i SPS-a, u radu će učestvovati 4 odbornika DS-a i 3 odbornika pokreta Dosta je bilo.